بسم الله والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول محمد عليه الصحبة أجمعين ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه إبراهيمو فيرو إبراهيمو بوت إبراهيمو جيوت neće nikad slijediti ljudi koji ne drže do sebe. Zato što smo mi Muhammed Aleyhisselamovog umeta, a Ibrahimovog mileta, mi držimo do sebe. A držati do sebe znači služiti Bogu, koristiti ljudima, a da nikad ne očekuješ da ti oni to pamte i da ti nekakvim zahvalama uzvraćaju. Sve muslimanske rezolucije iz 1941. od one prve sarajevske od 14. augusta preko prijedorske iz septembra i sarajevske iz oktobra zaključno mjesecom decembrom i zenička koja je napisana najkasnije, a koja je kad su u pitanju životi ljudi najefikasnija, najefektivnija, najfunkcionalnija. I ona potvrđuje onu misao, nema ništa bitnije od stava i znanja u akciji. A sve ove rezolucije i zenička, čiji je spiritus moments, Fadil Efendija Rahmetli, koji je završio šerijatsko sudačku gimnaziju, meni je pričao kako su na Čilimu donijeli na matursko vijeće Safed Bega Bašagića. A za Bašagića je Krleža rekao da je to najveći um i alim intelektualac koji je ikad na Balkanu rođen. Bašagić je studirao u Beču, a Ivo Andrić u nekadašnjem Prnjavoru, odnosno u Graču, gdje mu i je bilo mjesto. Pazite, ove rezolucije svjedoče genijalnu misao da je povijest Evrope prvo povijest borbe ljudi za vjerska prava i vjerske slobode i vjersku praksu. A ta borba počiva na članu 40 poslanikovog ustava koji kaže od danas u ovom gradu državi, Medini, nema ni potlačenih, ni robova, ni gospodara, nema ni zločinitelja, ni počinjenih. Ova rezolucija kao takva počiva na univerzalnom Božijem pozivu kojem se mi stalno odazivamo. Ja ejuhen nas. Ljudi, svi ste priznati i svi ste Božja stvorenja. Na ja beni Ademe i Romi naši. To su Ademovi potomci. I mi smo Ademov čok i Ademov korijen. Ona počiva na ja ehlut ta sljedbenici knjigi te Allah vila. Doće da se govorimo oko iste riječi. Vaš Bog je jedan, stvoritelj i neba i zemlje i svjetla i vode i tako dalje. Počiva na metafizičkom, ontologijskom, ontološkoj istini. Ja ejuhel insan u Kur'anu, sura se zove suretul insan ili deher. O čovječe, univerzalni čovječe, neovisno od rase, od boje, kože i tako dalje. Dakle, one imaju podlogu na tom, a ovdje u Bosni, gdje su one nikle u Bosni? Pa na Ahdnami, preko sutra u ponedjeljak mi ćemo obilježiti 555 godina Ahdnami, Mehmeda Fatiha, sultana sedam mora, koji je bio s vojskom jači od čitavog dunjaluka tada. To što mi sad, muslimani, pričamo o ljudskim pravima, o slobodama, o jednakosti, o ravnopravnosti, to je igra da ostane živ. To mi imamo o tom pričati, mi nismo nikakvi subjekti svijeta, nismo nikakvi faktori svijeta. Ne odlučujemo mi ništa u svijetu. Mi nismo adresa, mi smo meta.
A nama ima snagu prema moću koju je Fatih imao prema nemoćnim narodima. E taj sultan na tri kontinenta u 40 nekadašnjih kraljevskih kruna, 40 nekadašnjih carevina je se slegao u Osmansku carevinu. On kaže da katolici, da Franjevci imaju potpuna vjerska prava, slobode, ravnopravnost, sigurnost, mir, pravo na imovinu. Pravo na imovinu. 415 godina prije sporazuma Bečkog kongresa 878. 415 godina prije. Ali šta kaže ono što uskraćuje Berlinski kongres nakon 415 godina? Šta daje? Kaže Franjevcima, možete dovoditi svećenike sebi iz čitavog Dunjaluka pod nebeskom kapom. A Franjo Josip koji je, pazite, to je prvi vladar na tlu Evrope koji je priznao drugog, drugačijeg, različitog. Na tlu Evrope od Teodosija 395. godine, koja je Evropa, mislim? Koja je Evropa? Kakva je Evropa, mislim? Evropa je jednako nacizam, jednako fašizam, jednako rasizam, jednako krištarski ratovi, jednako inkvizicija, jednako prvi svjetski rat, jednako drugi svjetski rat. Evropa od 45. kad je bila na granici nestanka, počela je se ovim baviti. Ali i u tom Berlinskom kongresu, 7-8 članova, 5, 12, 29, 35, prvi puta garantira muslimanima pravo na imovinu, na vjeru, na obilježje, na ovo, na ono. Imate sad Istanbulska deklaracija 879. o nama muslimanima u Bosni. Ali nema ono što ima kod Fatiha. Ne može se postaviti vjerski autoritet ko nije rođen u Bosni. I tako je postao ovaj rejs Hilmi Efendija zato što je rođen u Bosni. A ne bi on bio, bio je onaj čovjek koji nije rođen u Bosni, ne možeš biti. Dakle, Mehmed Fatih je prije 415 godina dao vijeća vjerska prava, slobode, mogućnosti, širinu, a posebno u kadrovskoj politici, nego čitava Evropa, je sva Evropa na Berlinskom kongresu zasjedala, što je dala 878. I još nešto, Mehmed Fatih je sa svojom ahnamom, Mehmed Fatih je razbio, nadišao, prevazišao 2000 godina krvničku, užasnu, evropsku, osnovnu, državnu, političku i pravnu načelo. Cuius regio, ius religio. Čija je teritorija, njegova je i vjera, i religija, i duše, i srce. A nama kaže, vjera je onog ko hoće kojoj da pripada. Dakle, a nama Mehmeda Fatija, prva na svijetu priznaje drugu vjeru, drugu naciju, drugi jezik, drugu religiju, drugu praksu. Tu su sarajevske paste. Kad ovaj što izišao iz šinjela Ekmečića, ovaj naš autošuvinista i sadomazohista, piše Enver Ređić, on čak Zeničku rezoluciju u tom autošovinizmu podgrvava tome kako je se Rejs borio kod ustaških vlasti da se ozakoni pravo prevođenje na islam. Pazite, on je bio akademik. Akademik čita život predavao historiju. On nema najelementarniji odgovor na pitanje koje ono dijete treba postaviti. Koji je postojao način, koji mogućnost, koja politika, koja strategija, koja moć, koja alternativa da se spase bosansko-hercegovački Romi. Prvo to su ljudi, drugo to su Božja stvorenja, treće to su Adamovi potomci, četvrto imaju pravo na slobodu, naravno pravo, imaju pravo na život koje samo Bog daje. Koja je bila šifra? Ja pitam, reče, jesu ih mogli spasiti partizani? Što nisu partizani spasili, odnosno lijeva alternativa zenitski Rome? Što nisu spasili? Pa partizani su čitavu 42. godinu bili s četnicima u istom. Kako su oni mogli spasiti Rome kad su zajedno s četnicima? Kako su mogli oni spasiti Rome? Pašte, sve ove rezolucije, zašto naš Ređić,
preskače ili tajnu skupštinu 14. augusta i stav 4, onu tačku koja osuđuje zločine sve. Znate zašto? Zato što je istog tog 14. augusta, 41. kad je zasjedala Elhidaja i kad je sve ovo pokrenula, istog tog dana, 14. augusta 41. u Srbiji, u Beogradu, 545 akademika, ministara, generala, admirala, direktora, episkopac, nema ni jedan sloj srpski, 545 ljudi potpisuje apel srpskom narodu podrške nacizmu i fašizmu. Od tih potpisnika apela srpskom narodu 12 je dobilo Avnojevu i ovu 13. julsku, kojeg je u Srbiji, 7. julsku nagradu. Petorica Avnojevu, a Elhidajinu rezoluciju u Sarajevsku koju je pisalo 108 ljudi, nema ni jedan skoro da nije odležao kasnije u zatvoru. Hanđića je, Al-Zrajlu, Jagmijoju su ga otrovali. Dobrača, Đozo, koji je 46. na poču, uglavnom su odležali u zatvoru. Ali ova Zenička rezolucija, ona je konkretno spasila ljudske živote. I ona je potvrdila onaj hadis da se moraš boriti zlom. Ako možeš rukom, vlašću i zakonom, ne možeš jezikom i perom. Ako ne možeš, moraš zlo prezirati u svom srcu. Ova rezolucija je specifična, svojevrsna, sui generis, po činjenici da ovu Zeničku rezoluciju je u cjelinu, za razliku od Elhidajinih, iza Zeničke rezolucije, ispred koje stoji Fadli Imamović, evo, dva moja izbabine rijeke, Mehmed Efendija Čeloman, Kadija, Hasib Efendija Mujić, onaj Ižikovića, onaj dole Sjaske, i oni su potpisali, a vidite, tu su Tarabare, tu su Tabaković, tu su ovi najčasnije, najuglednije, najvjerodostojnije Zeničke porodice. Nije bitno koliko je ljudi, nego ko je taj ko je stao iza te rezolucije. Pazite, kad se ocjenjuje vrijednost i značaj Zeničke rezolucije, pazite, vrijeme i prostor su dva Božja svjedoka kojima ne može niko uteći. U okviru vremena i prostora, koji su svjedoci, vrijeme kad se događa, a prostor gdje se događa. Kontekst tog vremena, da je to maj 45. da je sva Evropa pod Hitlerovom čizmom, sva Evropa, da je Hitler pred Moskvom i pred Leningradom i Stalingradom, Zenička rezolucija se potpisuje. Potpisuje se u zaštitu onih ljudi koji su u Hitlerovom projektu, životnom projektu Hitlerovom, Lebensraum i čišćenja zemlje, čišćenja od Jevreja, od Roma. A te rezolucije naše, ove druge, i Srbe uzimaju u zaštitu. Ta se rezolucija tada potpisuje. I Božiju milošću spašava ljudske živote. Najbu Reis, Safet Bašić, islamska zajednica, dakle, vjerski autoriteti, politički autoriteti, državni autoriteti našeg naroda, svi su stali iza te Zeničke rezolucije i kroz sve moguće organe, ustanove, institucije islamske zajednice, ona je provedena. Mi imamo predmet vjeronauka u školama. Hiljade nekakvih pjesmica i svak sad trlja, neko sjedni, dosadno, onko fol piše Ilahiju i Kasidu. Bola. Treba hiljadu gaća oznoji da ti Ilahiju i Kasidu napišeš. I to mora se na pamet učiti, umjesto da se ovaj sastav, ove rezolucije i ovi potpisnici, i da ima 10 ulica s tim nazivima, imenima tih ljudi, eto, i brat Čauševićev je, jel, to potpisao, ali ja vam kažem jedan detalj, da je Čaušević, Muhammed Efendija Čaušević, da je naš odavde,
Znate li vi kad je predložen za Rejsa Džemaludin Čaušević? Kad je Džemaludin Čaušević predložen? Muhamed Efendija Sevdarević, naš Zeničanin, on je od Čauševića bio prijedlog. Sevdarević Muhamed Efendija. I Čaušević je rekao, Sevdarević je veći alim od mene. Ako on ima ambiciju, želj da bude Rejs, ja perem ruke. A Sevdarević je dao prednost Čauševiću. Dakle, vidite o kakvim se autoritetima radi. Zašto je se na to bilo gluho? Pazite, zašto je se to prošućivalo? Hoću vam tri momenta navesti. Prvo, ovo što je kolega profesor Mevludin govorio. Ovaj lijevi fundamentalizam, posebno ovi lijevi fundamentalisti, sekularisti, u bošnjačkom narodu, oni su izgubili sve moguće sadržaje umnog djelovanja, umnog mišljenja, umne radnje. Oni nemaju ni o čemu više, jer socijalizam kao svjetski projekat je kao svjetska propast, propun. Našim ljudima, koji nije sigurna, ni bosanski jezik, ni bošnjačka nacija, ni Bosna kao država, oni u tom sadomazohizmu i autizmu i autošovinizmu, kako Hažem kaže, oni jedini sadržaj imaju po nama. A ti lijevi fundamentalisti, oni su u svjetskim okvirima prisvojili antifašizam samo sebi i do kraja ga ogadili. Jer u partizanima apsolutna većina nisu bili ni skojeći, ni komunisti, nego vjernici. Ali ja kao čovjek koji je suđen od komunista 5 godina, kažem, jest komunistička partija i skoj, organizovao NOB, ali je SDA organizovala odbranu Bosne i Hercegovine 92. Jedno i drugo, istina i tačno. Ali nisu sami partizani, skojevci i komunisti bili, jer su bili apsolutna manjina, nije bilo ni 50.000, a 400.000 je na kraju bilo. Nisu ni članovi SDA sami branili Bosnu. Branili su svi patrioti, ali vrhovni komandant je bio predsjednik države i predsjednik SDA. Tako se može normalno razgovarati. Zašto dalje prešućuju Zeničku i sve ove rezolucije? Koji je drugi razlog? Ovakvih rezolucija nema u drugim religijama, nema u drugim konfesijama. Ako istakneš, znaš, to je sad kao neka privilegija. To je isto kao što sad kažu Bošnjaci, hoće prvenstvo i privilegije po principu žrtvi. Sad nama zavide što smo toliki pobijeni. 90. Ne smiješ to spominjati. Kad spominješ, ti hoćeš da imaš supremaciju ovdje u ovoj zemlji. Dakle, u drugim religijama, pazite, ni katolička, ni pravoslavna crkva nikada se nisu ogradile od svojih zločinaca i od svojih zločina. 14. augusta ova skupština Elhidaje stavom 4 ograđiva se od zločinca, od svakog nasilja, od svakog zla koje je pripadnik našeg naroda počinio. Slijedom toga, mi smo u okoljenom Sarajevu 93. se razračunali sa možda najboljim komandantom, sa Cacom, zato što je bio nevini srpski narod. Iako su u ime Velike Srbije grad 4 godine držan u sinđirima smrti. Treći, mi smo sudili naše vojnike koji su ubili svećenike one u Fojnici. Nikad niko u katoličkoj crkvi nije izgovorio da se procesuira onaj koji je spalio imama u prozoru Elka Zidajeta, koji je ubio i spalio imama na Han ploči ovoga Drkića Efendiju, Omer Efendiju. Dakle, i u kontinuitetu mi smo u kapacitetu svojih mogućnosti u okviru dobra, a protiv zla. I sad, pošto je islamska zajednica stala iz ove zeničke rezolucije, kompletno, hoću da kažem da islamska zajednica ima 4 sudbinska značenja i značaja i sadržaja koja nema niko u našem narodu. Prvo, samo islamska zajednica institucionalno počiva na izvorima islama, počiva na Kur'anu, počiva na hadisu, na sunnetu i na svoj pozitivnoj tradiciji islama. Drugo, islamska zajednica unazad 600 godina ima kontinuirani kontinuitet i rada i djelovanja i misije i Allahovog bereketa. I ona djeluje u najvećoj Allahovoj tvrđavi,
koja je Allahova milost svih milosti u džamiji, iz džamiji, mešida. A to je rahmet, ima kfiret. Treći, islamska zajednica u Bosni i Hercegovini. Pazite, koja god dođe stranka na vlast, ješće svoju džigaricu. Jer naši ljudi kada optužuju našu stranku na vlasti, oni nju optužuju kao da ona sama vlada. To je bezobrazluk i to je pokvarenost i to je gadost koja uništava naše ljude i naše stranke i naš narod. Naši ljudi u vlasti, danas je 90% pobijeno u genocidu, nikad neće odlučivati sami jedan kroz jedan. Faktor Srba je da je dva Hrvata u Bosni i Hercegovini, samo dva i sada žive. Imaju kapacitet vlasti koliko mi. Imaju Srbi bez obzira što su presuđeni za genocid. Dobili su naziv Republika Srpska, to im je bila kazna za počinjeni genocid. Odlučuje faktor Srbije, odlučuje faktor Hrvatske, odlučuje faktor Evrope, odlučuje faktor Rusije, Ujedinjenih nacija. I rahmetli Alija morao je molit Krajišnika koji će završiti u Hagu da dođe makar u hotelu pregovarat, makar u muzeju, nakon 4 godine koje je Alija tolike muke. Jer on je član predsjedništva i njega Evropa uvažava. Ti kaže što će on ratni izvlačiti? Kaj, njeg su Srbi izabrali. Pa čekaj, izabrali, možda i muslimani bi možda izabrali Bagdadija. A ko bi to Bagdadija postavio na vlast? Kakav je manji zločinac Krajišnik od Bagdadija i Bagdadija od ovoga? Ovaj more, ovaj ne mere. To su dvostruki standard. Ali moraš i neš nikad moći vladati upravo. Evo sad će se, promijenit će se vlast sada. Pa doće pa će vidjeti ovi koji napadaju. Hajde nešto uradi na nivou države i federacije mimo Srba Hrvata. A to naši ljudi prešućuju. Samo on neće, on nije, on ne valja, on je nesposoban. Budi ti sposoban. To sam ja ovim iz SDA govorio. Nemoj napadat SDP. Nemoj napadat jer ne odlučuju sami, ne vladaju sami. I ne treba naše ljude napada, nego trebaš, ako moraš savjest, ako ima dobre namjeri. I četvrto, zašto je značaj islamske zajednice? Zašto je značaj? Pola našeg naroda živi vani. Kad bi se mi svi na glavu nasadili, ni Srbi i Hrvati neće ministarstvo za dijasporu. Pa može crkvu, to neće. Neće maticu za iseljenike. Pa znate li zašto? Pa znate li zašto? Pa zato što to ostvaruju preko matice u Srbiji, u Hrvatskoj i preko njihovih ministarstava. A šta hoće kad ovo neće? Da ti nemaš tu mogućnost. Da nemaš tu priliku. I ko ti je ostao? Ko ti je veza? Ko ti je konekcija? Islamska zajednica. Beskrajno mi je drago. Ali ovo je samo inicijalna kapsa. U školski program vjeru naučimo. Pa uči ovo. Pa uči ovo. Pa uči, preko sutra je 555 godina od Ahname Mehmeda II. Fatija. Pa znate li vi, Evropa se poziva na dva dokumenta, u njih se zaklinju. To je Magna Carta iz 13. stoljeća u Engleskoj donešena. Pa znate šta, da ljudska prava, znate šta rješava Magna Carta? Ma samo jednu stvar, samo jednu stvar. Preraspodjela moći između kralja i lordova. Ma nema to veze s narodom, ma nema to veze sa stanovništvom, nema to veze sa feudalcima, nema to veze sa kmetovima. Samo da se sva vlast koja je bila na kralju malo dodijeli i lordovima, da ne bi oni se bunili protiv. I drugi dokument, habeas corpus, to je, kaže, pazite, to je izvor kao građanskih prava, ljudskih prava, političkih prava. A znate šta rješava habeas corpus? Pa ja čitno znam je na pamet. Habeas corpus rješava ko ima pravo hapsiti, po kojoj proceduri, na koji način. A nama Mehmeda Fatija na temelju poslanikovog medijskog ustava kaže ne važi gdje je moja caravina, koji je s regijom i s religijom, čija je zemlja, čija je država, čiji je pendrek, čija je vlast, čiji je zatvor. Njegova su i srce i duše i vjere. Ne, Adama kaže da vjeruje kako hoće, da ima obrede, da ima pravo na život. E to smo mi. Hvala vam na pažnji.